Nakon januarske pauze zbog radova na modernizaciji Velike sale, Gradsko pozorište Bečej pripremilo je bogat kulturni program za februar. Ovog petka na repertoaru Bečejskog pozorišta nalazi se filmska projekcija domaće komedije pod nazivom Taxi Blues. Posjetiocima je na raspolaganju nekoliko termina i to petak u 18.20 časova, subota od 18.30 i 20.30, kao i nedjelja od 16, 18 i 20 časova. Najmlađi će imati priliku da u petak od 16 časova pogledaju film Aladin i leteći ćilim, dok je u subotu zakazana projekcija nove verzije legendarnog filma Povratak Mary Poppins. Ulaznice za bioskop koštaju 250 dinara. Odmah posle ovih filmova imamo i ciklus italijanskog filma, savremenog italijanskog filma u saradnji sa Italijanskim institutom iz Beograda i pogledat ćemo po izboru četiri zaista dobra kvalitetna filma novije produkcije. Ciklus savremenog italijanskog filma počinje u ponedjeljak 4. februara i traje do četvrtka 7. februara. U tom periodu ljubitelji kinematografije na raspolaganju će imati naslove Opušteno, Lepi ljudi, Dečko od zlata i Puccini i devojka. Projekcije počinju u 20 časova i besplatne su. Kada je reč o pozorišnom programu, konkretno o predstavama, u februaru ćemo imati tri gostujuće predstave, pre svega da počnemo od ove prve, ali 8. februara, tu je predstava Savršen kroj, znači poznatih srpskih glumaca Bode Ninkovića i Dragana Petrovića Peleta, reč je jednoj zaista zabavnoj, popularnoj komediji, i reč je u svakom slučaju o vrsnim komičarima, tako da će predstava 8. februara po ceni od 400 dinara, karte se već u veliko prodaju, pa apelujem sugrađane da ne bude problema da na vreme reaguju i uzmu svoje karte. Tu su još dve predstave, pre svega monodrama Lazar, našeg Bečejca, autor je naravno Bečejac Zoran Subotički, u režiji Ljubosava Majere, a izvodi je Miodrag Petrović, reč je o monodrami o Lazaru Dunđerskom, mislim da je vrlo dobro poznata našim sugrađanima i dakle ona će biti u Gradskom pozorištu u četvrtak 14. februara. Ulaznice za monodramu Lazar staju 300 dinara, a predstava počinje u 19 časova. Posljednje subote u februaru biće odigrana predstava dramske trupe Otelotvorenje pod nazivom Dok čekamo Godoa. 23. februara u subotu imamo predstavu sjajnu, zaista izvanrednu predstavu mladih novosadskih glumaca Dok čekamo Godoa, dakle naravno po motivima čuvenog Beketovog dela Čekajući Godoa. Reč je o predstavi, naravno sve tri preporučujem, ali ovo jeste neka prava pozorišna poslastica. Dakle, to je posljednji subota u februaru. Spomenemo i još dva programa. Muzički program, tu je naravno super grupa, kako oni sebe nazivaju, Plavi ptičić iz Novog Sada, izvanredan band. I za kraj spomenuti, meni lično možda je najdraži program ovom mesecu, to je izložba o Danilu Kišu, o njegovom životu i stvaralaštvu, i nakon toga, nakon svečanog otvaranja, bit će upriličen i razgovor, da kažemo tribina ili književno veče, kako god, o neka vrsta predavanja zapravo o njegovom životu i stvaralaštvu, na kojem će učestvovati između ostalog autorka izložbe i profesor dr. Vladimir Gvozden, profesor sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, i govorit ćemo o životu i stvaralaštvu Danila Kiša, koji je umro pre 30 godina, a ceo ovaj događaj je upravo na njegov rođendan na 22. februara.